Isusov mesijanski ulazak u Jerusalim. Jednom na putu za Jerusalim stiže Isus u okolinu malog mesta Vitfage koje se nalazi kod Maslinske gore. Isus posla dva učenika govoreći im: idite u selo što je prema vama i odmah ćete naći magaricu privezanu i magare s njom. Odrešite je i dovedite mi. I ako vam ko reče što, kažite da su potrebni Gospodu i odmah će ih poslati. A ovo je sve bilo da se zbude što je kazao prorok govoreći: kažite kćeri Sionovoj, evo car tvoj ide tebi krotak i jaše na magarcu i magaretu sinu magaričinu. I učenici otidoše i učinivši kako im zapovedi Isus, dovedoše magaricu i magare i metnuše na njih haljine svoje i posadiše ga na njih. A ljudi mnogi prostreše haljine svoje po putu, a drugi rezahu granje od drveća i prostirahu po putu. A narod koji iđaše pred njim i za njim vikaše govoreći: Osana sinu Davidovu, blagosloven koji ide u ime Gospodnje, Osana na visini. I kad on uđe u Jerusalim, uzbuni se sav grad govoreći: ko je to? A narod govoraše: ovo je Isus, prorok iz Nazareta Galilejskoga. A kad videše glavari sveštenički i književnici čudesa što učini, i decu gde viču u crkvi i govore: Osana sinu Davidovu, rasrdiše se i rekoše mu: čuješ li što ovi govore? A Isus reče im: da. Zar niste nikad čitali: iz usta male dece i koja sisaju, načinio si sebi hvalu? I ostavivši ih, izađe napolje iz grada u Vitaniju i zanoći onde. Isusov plač nad Jerusalimom. Isus je tugovao zbog Jerusalima i zbog onih koji ga ne prihvatiše i koji htedoše da ga ubiju. Jerusalime, Jerusalime koji ubijaš proroke i zasipaš kamenjem poslane tebi, koliko puta htedoh da sakupim čeda tvoja kao kokoš piliće svoje pod krila i ne htedoste. Evo će vam se ostaviti kuća pusta, a ja vam kažem, nećete mene videti dok ne dođe da rečete: blagosloven koji ide u ime Gospodnje. Drugom prilikom, Isus se približio Jerusalimu i gledajući ga zaplakao govoreći: kad bi ti znao u ovaj dan šta je za mir tvoj, ali je sad sakriveno od očiju tvojih, jer će doći dani na tebe i okružit će te neprijatelji tvoji opkopima, i opkolit će te, i obuzet će te sa sviju strana, i razbit će tebe i decu tvoju u tebi, i neće ostaviti u tebi kamena na kamenu, zato što nisi poznao vremena u koje si pohođen. Priča o zlim vinogradarima. Jednom prilikom ispriča Isus glavarima svešteničkim i farisejima ovu priču. Beše čovjek domaćin koji posadi vinograd i ogradi ga plotom i iskopa u njemu pivnicu i načini kulu i dade ga vinogradarima i otide. A kad se približi vreme rodovima, posla sluge svoje k vinogradarima da prime rodove njegove. I vinogradari, pohvatavši sluge njegove, jednoga izbiše, a jednoga ubiše, a jednoga zasuše kamenjem. Opet posla druge sluge, više nego pre, i učiniše im tako isto. A potom posla k njima sina svojega govoreći: postideće se sina mojega. A vinogradari, videvši sina, rekoše među sobom: ovo je nasljednik, hodite da ga ubijemo i da nam ostane nasljeđe njegovo. I uhvatiše ga, pa izvedoše napolje iz vinograda i ubiše. Kad dakle dođe gospodar od vinograda, šta će učiniti vinogradarima onim? Rekoše mu: zločince će zlom smrću pomoriti, a vinograd daće drugim vinogradarima, koji će mu davati rodove u svoje vreme. Reče im Isus: zar niste nikad čitali u pismu: kamen koji odbaciše zidari, onaj postade glava od ugla. To bi od Gospoda i divno je u očima našim. Zato vam kažem da će se od vas uzeti carstvo Božije i da će se narodu koji njegove rodove donosi. I ko padne na ovaj kamen, razbiće se, a na koga on padne, satrće ga. I čuvši glavari sveštenički i fariseji priče njegove, razumeše da za njih govori. I gledahu da ga uhvate, ali se pobojaše naroda, jer ga držahu za proroka.
mnogo zvanih, malo izabranih. Jednom Isus u gostima kod nekog fariseja reče domaćinu: kad daješ obed ili večeru, ne zovi prijatelja svojih, ni braće svoje, ni rođaka svojih, ni suseda bogatih, da ne bi i oni tebe kad pozvali i vratili ti. Nego kad činiš gozbu, zovi siromahe, bogalje, hrome, slepe, i blago će ti biti što ti oni ne mogu vratiti, nego će ti se vratiti o vaskrsenju pravednih. A kad ču to neki od onih što su sedeli s njim za trpezom, reče mu: blago onome koji jede hleba u carstvu Božijemu. A on mu reče: jedan čovjek zgotovi veliku večeru i pozva mnoge. I kad bi vreme večeri, posla slugu svojega da kaže zvanicama: hajdete, jer je već sve gotovo. I počeše se izgovarati svi redom. Prvi mu reče: kupih njivu i valja mi ići da je vidim, molim te, izgovori me. I drugi reče: kupih 5 jarmova volova i idem da ih ogledam, molim te, izgovori me. I treći reče: oženih se i zato ne mogu doći. I došavši sluga taj kaza ovo gospodaru svome. Tada se rasrdi domaćin i reče slugi svome: idi brzo i na raskršća i ulice gradske, i dovedi amo siromahe i bogalje i hrome i slepe. I reče mu sluga: gospodaru, učinio sam kako si zapovedio, i još mesta ima. I reče gospodar slugi: iziđi na puteve i među ograde, te nateraj da dođu, da mi se napuni kuća. Jer vam kažem, da ni jedan od onih zvanih ljudi neće okusiti moje večere, jer je mnogo zvanih, ali je malo izabranih. Caru carevo, a Bogu Božije. Fariseji su negodovali na Isusove reči i dela, pa se dogovore kako da ga uhvate u reči. Zato mu poslaše svoje učenike, koji mu postaviše pitanje: učitelju, znamo da si istinit i putu Božijem zaista učiš, i ne obazireš se ni na koga, jer ne gledaš ko je ko. Kaži nam, dakle, šta ti misliš? Treba li dati porez Cesaru ili ne? Cesar ili car je bio vladar Rimskog carstva, po čijom se vlašću tada nalazila Palestina. Ovo pitanje fariseja bilo je vrlo lukavo. Ako bi Isus odgovorio da caru treba plaćati porez, optužili bi ga za izdaju i podršku rimskoj vlasti. A ako bi odgovorio da ne treba davati porez, nazvali bi ga buntovnikom. Razumevši njihovo lukavstvo, Isus reče: što me kušate, licemeri? Pokažite mi novac za porez. A oni donesoše mu novac i reče im: čiji je obraz ovaj i natpis? I rekoše mu: Cesarev. Tada im reče: podajte dakle Cesarevo Cesaru i Božije Bogu. I čuvši, zadiviše se i ostavivši ga, otidoše. Jednom reče Isus narodu i svojim učenicima: na Mojsijevu stolicu sedoše književnici i fariseji. Sve dakle što vam kažu da držite, držite i tvorite, ali što oni čine, ne činite, jer govore, a ne čine, nego vežu bremena teška i nezgodna za nošenje i tovare na pleća ljudska, a prstom svojim neće da ih prihvate, a sva dela svoja čine da ih vide ljudi. Prva i najveća zapovest. U Isusovo vreme, fariseji i drugi učitelji vere izbrojali su sve Božje zapovesti, zabrane i odredbe navedene u svetim knjigama Izrailja. Ustanovili su da ih ima 613. Nepismeni ljudi ili oni koji nisu mogli da nabave sve te knjige nikako nisu mogli da nauče sve te zapovesti, pa su stalno bili izloženi opasnosti da će ih prekršiti. Zato je bilo važno da nauče i ispunjavaju bar najvažnije. Jednom Isusu pristupi neki učitelj zakona. U Evanđelju se spominju učitelji zakona i književnici. Tako su nazivali učene Jevreje koji su posvetili svoj život proučavanju i tumačenju Svetog pisma, naročito Mojsijevog zakona. Učitelj zakona upita Isusa: učitelju, koja je zapovest najveća u zakonu? Isus mu odgovori: ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom misli svojom. Ovo je prva i najveća zapovest. A druga je kao i ova: ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe.
O ovima dvema zapovestima visi sav zakon i proroci. Zapamtimo ove reči. Petar se odriče Isusa. Petar i još jedan učenik sledili su izdaleka Isusa do dvora velikog sveštenika i ušavši unutra sede sa slugama da vidi svršetak. A glavari sveštenički i starešine i sav sabor tražahu lažna svedočanstva na Isusa da bi ga ubili i ne nađoše. Najposle dođoše dva lažna svedoka i rekoše: On je kazao, ja mogu razvaliti crkvu Božju i za tri dana načiniti je. I ustavši poglavar sveštenički reče mu: Zar ništa ne odgovaraš što ovi na tebe svedoče? A Isus ćutaše. I poglavar sveštenički odgovarajući reče mu: Zaklinjem te živim Bogom da nam kažeš jesi li ti Hristos, Sin Božji. Reče mu Isus: Ti kaza, ali ja vam kažem, od sada ćete vidjeti Sina čovečijega gde sedi s desne strane sile i ide na oblacima nebeskim. Tada poglavar sveštenički razdre haljine svoje govoreći: Huli na Boga! Šta nam trebaju više svedoci? Evo sad čuste hulu njegovu. Šta mislite? A oni odgovarajući rekoše: Zaslužio je smrt. Tada pljunuše mu u lice i udariše ga po licu i glavi govoreći: Proreci nam, Hriste, ko te udari. Petar je sedeo napolju u dvorištu i grejao se kraj vatre sa slugama, beše hladno. Pristupi k njemu jedna sluškinja govoreći: I ti si bio sa Isusom Galilejcem. A on se odreče pred svima govoreći: Ne znam šta govoriš. A kad izađe k vratima, ugleda ga druga i reče onima što bijahu onde: I ovaj beše s Isusom Nazarećaninom. I opet odreče se zakletvom: Ne znam toga čovjeka. A malo potom pristupiše oni što stajahu i rekoše Petru: Vaistinu i ti si od njih, jer te i govor tvoj izdaje. Tada se poče kleti i preklinjati da ne zna toga čovjeka. I odmah zapeva Petao. I opomenu se Petar reči Isusove što mu je rekao: Dok Petao ne zapeva, tri puta ćeš me se odreći. I izišavši napolje, plaka gorko. Isus pred Pilatom. Kad bi ujutru, učiniše veće svi glavari sveštenički i starešine narodne za Isusa da ga pogube. I svezavši ga odvedoše i predaše ga Pontiju Pilatu sudiji. Pilat je tada bio rimski upravitelj u Judeji i Samariji. U Isusovo vreme sveta zemlja je bila pod rimskom vlašću. Tada videvši Juda izdajnik njegov da ga osudiše, raskaja se i povrati 30 srebrnika glavarima svešteničkim i starešinama govoreći: Ja sagreših što izdadoh krv pravu. Judejci ne uđoše u sudnicu da se ne bi opoganili. Onda Pilat izađe k njima i reče: Kakvu krivicu iznosite na ovoga čoveka? Odgovoriše mu i rekoše: Kad on ne bi bio zločinac, ne bismo ga predali tebi. Počeše ga tužiti govoreći: Ovoga nađo smo da otpađuje narod naš i zabranjuje davati Cesaru danak i govori da je on Hristos car. Onda uđe Pilat opet u sudnicu i dozva Isusa i reče mu: Ti si car judejski? Isus mu odgovori: Carstvo moje nije od ovoga sveta. Kad bi bilo od ovoga sveta carstvo moje, onda bi sluge moje branile da ne bih bio predan. Reče mu Pilat: Dakle, ti si car? Isus odgovori: Ti govoriš da sam ja car. Ja sam zato rođen i zato dođoh na svet da svedočim istinu. I svaki koji je od istine sluša glas moj. Reče mu Pilat: Šta je istina? Kad Pilat sazna da je Isus iz Galileje kojom je upravljao Irod, posla ga Irodu koji također beše u Jerusalimu onih dana. A Irod videvši Isusa pita ga mnogo toga, ali mu on ništa ne odgovori. A glavari sveštenički i književnici stajahu i jednako tužahu ga. A Irod, osramotivši ga sa svojim vojnicima i narugavši mu se, obuče mu belu haljinu i posla ga natrag Pilatu. I u taj dan se pomiriše Pilat i Irod među sobom, jer pre bijahu u zavadi. A Pilat, sazvavši glavare svešteničke i knezove i narod, reče im: Dovedoste mi ovoga čovjeka kao neko koji narod otpađuje.
I eto ja ga pred vama ispitah i ne nalazim na ovom čovjeku nijedne krivice što vi na njega govorite. A trebaše o svakom prazniku Paske da im pusti po jednoga služnja. Ali narod sav povika govoreći, uzmi ovoga, a pusti nam Varavu, koji beše bačen u tamnicu za nekakvu bunu učinjenu u gradu i za krv. A Pilat opet reče da bi on hteo da pusti Isusa. A oni vikahu govoreći, raspni ga, raspni. Noseći krst svoj. Tada dakle Pilat uze Isusa i šiba ga. I vojnici, spletavši venac od trnja, metnuše mu na glavu i obukoše mu skerletnu haljinu i govorahu, zdravo care judejski, i bijahu ga po obrazima. Onda Pilat izađe opet napolje i reče im, evo ga izvodim k vama napolje, da vidite da na njemu ne nalazim nikakve krivice. A Isus izađe napolje pod vencem od trnja i u skerletnoj haljini i reče im Pilat, evo čovjeka. A kad ga videše glavari sveštenički i momci, povikaše govoreći, raspni ga, raspni. Pilat im reče, ja ne nalazim na njemu krivice. Odgovoriše mu Jevreji, mi imamo zakon i po zakonu našem valja da umre, jer načini sebe sinom Božijim. Kad dakle Pilat ču ovu reč, poboja se većma. I opet uđe u sudnicu i reče Isusu, odakle si ti? A Isus mu ne dade odgovora. A Pilat mu reče, zar meni ne odgovaraš? Ne znaš li da imam vlast raspeti te i vlast imam pustiti te? Isus odgovori, ne bi imao vlasti nikakve nadamnom, kad ti ne bi bilo dano od ozgo. Zato onaj ima veći greh koji me predade tebi. Od tada gledaše Pilat da ga pusti. On izvede Isusa napolje i sede na sudijsku stolicu na mestu koje se zove Kaldrma, a jevrejski Gavata. Pilat reče Jevrejima, evo car vaš. A oni vikahu, uzmi, uzmi, raspni ga. Pilat im reče, a šta ću činiti sa Isusom prozvanim Hristom? Rekoše mu svi, da se razapne. Sudija reče, a kakvo je zlo učinio? A oni iz glasa povikaše govoreći, da se razapne. A kad vide Pilat da ništa ne pomaže, nego još veća buna biva, uze vodu te opra ruke pred narodom govoreći, ja nisam kriv u krvi ovoga pravednika, vi ćete videti. I odgovarajući sav narod reče, krv njegova na nas i na decu našu. Tada pusti im Varavu, a Isusa šibavši, predade da se razapne. A oni uzeše Isusa i odvedoše. I noseći krst svoj iziđe na mesto koje se zove Kosturnica, a jevrejski Golgota. A za njim iđaše mnoštvo naroda i žena, koje plakahu i naricahu za njim. A Isus, obazrevši se na njih, reče, kćeri Jerusalimske, ne plačite za mnom, nego plačite za sobom i za decom svojom, jer gle, idu dani. Tada će početi da govore gorama, padnite na nas, i brežuljcima, pokrijte nas. Isus umire na krstu. Vođahu pak i druga dva zločinca da pogube s njim. I kad dođoše na mesto koje se zvaše Kosturnica, onde razapeše njega i zločince, jednoga s desne strane, a drugoga s leve. A Isus govoraše, oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine. Pilat pak napisa i natpis i metnu na krst i beše napisano, Isus Nazarećanin, car judejski. I beše napisano jevrejski, grčki i latinski. A vojnici, kad razapeše Isusa, uzeše njegove haljine i načiniše četiri dela svakome vojniku po deo, a za Isusovu dolamu baciše kocku. I narod stajaše te gledaše, a i knezovi s njima rugahu mu se govoreći, drugima pomože, neka pomogne i sebi, ako je on Hristos, izabranik Božji. A i vojnici mu se rugahu i pristupahu k njemu, i davahu mu ocat, sirće, i govorahu, ako si ti car judejski, pomozi sam sebi. A jedan od obešenih zločinaca huljaše na njega govoreći, ako si ti Hristos, pomozi i sebi i nama. A drugi odgovarajući učutkivaše ga i govoraše, zar se ti ne bojiš Boga, kad si sam osuđen tako? I mi smo još pravedno osuđeni,
jer primamo po svojim delima kao što smo zaslužili, ali on nikakva zla nije učinio. I reče Isusu, opomeni me se, Gospode, kad dođeš u carstvo svoje. I reče mu Isus, zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. A od šestoga sata bi tama po svoj zemlji do sata devetoga. A oko devetoga sata povika Isus iza glasa govoreći, ili, ili, lama savahtani, to jest, Bože moj, zašto si me ostavio? I odmah otrča jedan od njih te uze sunđer, natopi ga octom pa natače na trsku te ga pojaše. I kad primi Isus ocat, reče, svrši se. I priklonivši glavu, predade duh. I gle, zavesa crkvena razdre se nadvoje od gornjega kraja do donjega, i zemlja se potrese, i kamenje se raspade, i grobovi se otvoriše, i ustaše mnoga tela svetih koji su pomrli, i izašavši iz grobova po vaskrsenju njegovom, uđoše u sveti grad i pokazaše se mnogima. A kapetan i koji s njim čuvahu Isusa, videvši da se zemlja trese i šta bi, poplašiše se vrlo govoreći, zaista ovaj beše sin Božji. I sav narod koji se bejaše sakupio da gleda ovo, kad vide šta biva, vrati se, bijući se u prsa svoja. Isusov pogreb. Isus je umro u petak. Jevreji pođoše k Pilatu i zamoliše ga da raspetima prebiju goleni pa da ih skinu, kako im tela ne bi ostala na krstu u subotu, jer te subote beše veliki praznik. Onda dođoše vojnici i prvome dakle prebiše goleni, kosti nogu i drugome raspetome s njim. A došavši do Isusa, kad ga videše da je već umro, ne prebiše mu goleni, nego jedan od vojnika probode mu rebra kopljem i odmah iziđe krv i voda. To se dogodilo tačno onako kako je bilo predskazano u Svetome pismu. Kosti da ne prelomite. A prorok Zaharija rekao je, pogledat će na mene kojega probodoše. Poslije toga dođe Pilatu neki ugledan čovjek, član velikog veća, Josif iz Arimateje. On također beše Isusov učenik, ali u tajnosti zbog straha od Jevreja. Josif zamoli Pilata da uzme Isusovo telo s krsta i Pilat mu dopusti. Dođe također još jedan član velikog veća, Nikodim. Beše to onaj koji je ranije dolazio Isusu po noći. On odnese oko 100 litri smirne i aloje, mirisne pomasti, za ukop tela. Oni, po jevrejskom običaju sahranjivanja, umotaše Isusovo telo u platno. A nedaleko od mesta gdje je Isus bio razapet, beše vrt i u vrtu nov grob, koji Josif beše izdubio u pećini za sebe. Josif i Nikodim položiše Isusovo telo u taj grob i navališe na ulaz veliki kamen. U subotu dođoše upravitelju Pilatu glavari sveštenički i fariseji i stanu mu govoriti o Isusu. Gospodaru, mi se opomenusmo da ovaj laža kaza još za života. Poslije 3 dana ustaću. Zato zapovedi da se utvrdi grob do 3. dana da ne dođu kako učenici njegovi noću i da ga ne ukradu i ne kažu narodu usta iz mrtvih. I bit će posljednja prevara gora od prve. Reče im Pilat. Evo vam straže, pa idite te utvrdite kako znate. A oni, otišavši sa stražom, utvrdiše grob i zapečatiše kamen. Isus je vaskrsnuo. Kad prođe subota, usvanuće 1. dana u nedelji, zemlja se zatrese vrlo. Jer anđeo Gospodnji siđe s neba i pristupivši odvali kamen od vrata grobnih i seđaše na njemu. A lice njegovo beše kao munja i odelo njegovo kao sneg. I od straha pred njim uzdrhtaše stražari i postaše kao mrtvi. Neki od stražara dođoše u grad i javiše glavarima svešteničkim sve što se dogodilo. I oni, sastavši se sa starešinama, učiniše veće. I dadoše vojnicima dovoljno novaca govoreći, kažite, učenici njegovi dođoše noću i ukradoše ga kad smo mi spavali. I ako to čuje sudija, mi ćemo njega umiriti i načiniti da vama ništa ne bude. A oni, uzevši novce, učiniše kao što su naučeni bili. I razglasi se ova reč po Jevrejima i do danas. Solomija,
majka apostola Jovana i Jakova, Marija, majka Jakova mlađega i Josifa, i Marija Magdalina u zoru dođoše u vrt, gde je bila pećina, da mio mirisima pomažu Isusovo telo. Putem su zabrinuto razgovarale, ko će nam odvaliti kamen od vrata grobnih, i pogledavši videše da kamen beše odvaljen, jer beše vrlo veliki. Uđoše u grob i videše anđela u beloj dugoj haljini. Žene se zaprepastiše, no anđeo im reče, ne bojte se vi, jer znam da Isusa raspetoga tražite. Nije ovde jer ustade, kao što je kazao. Hodite da vidite mesto gde je ležao Gospod, pa idite brže te kažite učenicima njegovim da je ustao iz mrtvih. I izašavši brzo iz groba sa strahom i radošću velikom,